Antikorupcijski čas je organizovan u okviru aktivnosti projekta prevencije i borbe protiv korupcije koji finansira Evropska unija, a realizuje se u saradnji sa Ministarstvom pravde Republike Srbije i Republičkim javnim tužiloštvom. Deo je kampanje za podizanje javne svesti o važnosti prevencije i borbe protiv korupcije. Domaćim đacima i nastavnicima srednjih škola sa područja školske uprave Kraljevo bila je Elektrotehnička saobraćajna škola Nikola Tesla. Goste je pozdravio najpre gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić. Mi se danas nalazimo na antikoruptivnom času gde predavači uče decu završnih razreda srednjih škola sa teritorije grada Kraljeva kako da spreče koruptivno ponašanje i tražimo način kako da ojačamo institucije kako bi se one borile protiv korupcije. Nadam se da u klupama danas sede i budući policajci, sudije i tužioci, deca koja će tražiti način kako da korupciju smanje do najmanje moguće mere. Antikorupcijskom času su prisustvovali državni sekretar Ministarstva pravde i savjetnik Ministarstva prosvete. Smatramo da su naša deca, omladina, upravo neko ko je budućnost ove zemlje i ko će doslovce za nekoliko godina početi da preuzima neke odgovornosti veće u ovoj državi nego koja ima sada. Tako da zapravo put edukacije u borbi protiv korupcije i upoznavanja sa onim što su napori ove sadašnje generacije upravo treba da krene od dece, upravo treba da krene od mladih. Mislimo da je ovo pravi i način, ali i pravo vreme i uzrast ove dece da dobiju osnovna znanja o korupciji kako bi prevenirali nastajanje korupcije i da bi svi oni organi koji učestvuju u svemu ovome, a to su pre svega naši sudovi, tužilaštvo, zatim Ministarstvo pravde, što manje imali posla u budućnosti. Važno je da se prekine lanac korupcije i da svako od nas kaže reci ne korupciji, što je i slogan kampanje. Rekao je Roman Prah, vođa projekta prevencije i borbe protiv korupcije, koji je bio prisutan na antikorupcijskom času. Izabrali smo jedan slogan koji se zove prekini lanac, za kojeg mislim da je jako bitan, s tim da pogotovo zbog toga jer u Srbiji percepcija vezano za korupciju jako visoko kotira i ljudi u većini smatraju da je Srbija jako opterećena sa korupcijom, ali kako pogledam malo dublje, baš i nije tako. Kraljevo je jedan od četiri gradova u Srbiji u kome je organizovan antikorupcijski čas. Pored takvih časova biće organizovane i debate sa studentima na fakultetima u četiri univerzitetska grada u Srbiji, kao i brojne konferencije.